Bliži se kraj ledenom talasu u našoj zemlji. U danu pred nama biće umereno oblačno, nešto više oblaka u popodnevnim satima, ali bi se zadržalo suvo vreme. Glavna karakteristika vremena je priliv ponovo toplije vazdušne mase u naše predele. Hladan vazduh koji je stigao sa severoistoka povlači se nazad ka Rusiji, a sa zapada na Balkan stiže nešto toplija vazdušna masa. Osetno toplije od petka. Ujutru u Srbiji vedro, a magla i niska oblačnost očekuju se uglavnom na jugozapadu zemlje. Prepodne pretežno sunčano, popodne na oblačenje, ali bez padavina. Jutarnja temperatura od minus 12 do minus 4 stepena. Najviša dnevna od stepen do 7 stepeni Celzijusovih.